Drugo aktualno pitanje koje bi isto ovdje, čisto stav Domovinskog pokreta u vezi glavnog državnog odvjetnika, mi nećemo podržati jednog glavnog od kandidata iz razloga što ovi kandidati koji dolaze iz kuće, iz DORH-a, su nastavak politike DORH-a koju mi ne podržavamo. A što se tiče gospodina Turudića, mislim da on preblizak HDZ-u i da kao takav, da to nije primjereno da on bude glavni državni odvjetnik. Način izbora glavnog državnog odvjetnika dovodi u pitanje koliko je ta neka trodioba vlasti uopće na snazi. Ja se slažem da u Europi je taj način manje više svuda isti, ali mi bismo morali razmisliti o tome da, ne znam, treba možda primijeniti način izbora državnog odvjetnika, ili da ga kolege biraju, ili suci, ili da ide na izbore, ili bilo koji drugi način. Ovo je de facto put gdje većina izglasava svog kandidata koji poslije može štititi i kanalizirati nekakve procese od njihovog koristi.